الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Doista se svaka zahvala pripada našim gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala, salavat mir i selam na Allahu poslanika, Allahu miljenika Muhammeda alaihi salatu wa salam, njegovu časnu porodcu, njegove uzorite ashabe i sve ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Uvažna braćo i poštovani sestre, kao što ste čuli u najavi, mi se večeras družimo sa jednom temom koja po nekom mom skromnom mišljenju zauzima visoko mjesto u životu svakog čovjeka pojedinca. Naše predavanje, večerašnje izlaganje, bit će sačinjeno od nekoliko faktora. Na početku ćemo govoriti o nekim stvarima koje ukazuju na bitnost ove tematike. Potom ćemo govoriti o kuransko-hadijskim tekstovima koji potvrđuju tačnost ove činjenice da se dobro vraća dobrom, a da se zlo isto tako vraća zlim. I na kraju, definitivno veoma nekoliko bitnih savjeta u pogledu činjenja dobrih dijela u našoj svakodnevnici. Prva stvar, mora da znamo, braćo moja draga i cijenjene sestre, da jedno od Allahovi subhanahu wa ta'ala velikih univerzalnih pravila na zemlji, od kako je stvorio čovječanstvo, jeste da se dobro vraća dobrim, ali isto tako da se zlo vraća zlim. Žalosno je da je svakim danom sve manje ljudi, a pogotovo omladini, koja se trudi da u svakom svom danu uradi neko dobro djelo, pogotovo dobro djelo čiju korist vidi zajednica. Žalosno je da je takvi ljudi sve manje i manje. Isto tako, sve više ljudi koji svakim danom gubije kompas, svakim danom se odaju porocima, odaju se zlu. Malo je naših umladinaca koji se natječu u činjenju dobrih dijela. I pogledajte historiju, pogledajte Abu Bekra, pogledajte Omera, uvijek je među njima bilo natjecanje u dobru. Jedne prilike poslanik poziva da se udjeljuje imetak, pa kaže Omer, hvala Allahu, kod mene se potrefilo, imam imetka. Danas ću ja, kaže, pobjediti Abu Bekra. Pa sam, kaže, otišao u kući, uzeo polovinu imetka, donio poslaniku, alejhi salatu ve selam. Kada sam došao, došao je Abu Bekr i kaže, ja sam donio cijeli imetak, sve što sam imao. Kaže Omer, kada ga tog dana nisam pobjedio, neću ga nikada pobjediti. Ali ono što je nama interesantno, jeste da su se ljudi natjecali u dobru, za razliku od današnjeg vremena, kada je veoma teško naći ljude koji se natječu u činjenju dobrih djela. Isto tako, danas u velikom broju slučajeva ljudi i možda su spremni uraditi dobro djelo ako iza toga stoji neka direktna materijalna korist. Ako iza toga stoji neka direktna materijalna korist, on će ti nešto i uraditi. Ali ako je to nešto zbog čega on treba očekivati nagradu na sudnjem danu, vidjet ćete da je malo ljudi koji su spremni da se uključi. Isto tako, svima nama u današnje vrijeme, braću, moja drage i cijenjene sestre, potrebna je neka injekcija. Potrebno nam je da slušamo kako vjera Islam gleda na ovaj princip dobro se dobrim vraća, zlo se zlim vraća. Pa nam je veoma bitno, meni kao predavaču i svima vama, da ovoj tematici slušamo, da napojimo svoje baterije imana i ako Bog da, da krenemo, hajde da kažemo, u nove pobjede i u činjenje novih dobrih djela. Uzvišen je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio je čovjeka i postavio jedan veliki princip koji je spomenut u suri Nahl 97. ajet, kaže uzvišeni Allah, men amila salihan,
min zekerin ev unsa wa huve mu'min fele nuhyijennehu hayaten tayyibah. Kaže uzvišenje Allah subhanahu wa ta'ala, ko bude radio dobra djela, prva stvar. Wa huve mu'minun, a on je vjernik, bio muškarac ili žena, mi ćemo mu dati da proživi lijep život. Allahu ekber, vidite, ko bude radio dobra djela, a vjeruje u Allaha, bio muškarac ili žena, mi ćemo mu dati da proživi lijep život. Pa je to veliki kuranski princip i velika kuranska istina, ko radi dobra djela i vjeruje u Allaha, bio muškarac ili žena, Allah će mu dati da proživi lijep dunjalučki život. S druge strane, vidite Allahove pravde. Nevjernik, čovjek koji ne vjeruje u Allaha, Allah Đelešanu i njemu neće nepravdu učiniti. Kaže Allah poslanik u vjerodostojnom hadisu koji bilježi ima muslim, kada nevjernik uradi dobro djelo, Allah mu zbog tog dobrog djela dadni povećanje hrani, povećanje rizka još na dunjaluku. Pošto nevjernici od dobrih djela na sudnjem danu neće imati ništa. Ali Allahova pravda, kada na dunjaluku ljudi radi dobra djela, Allah im dadne ako ništa dunjalučku nagradu. Ja ću u narednih nekoliko minuta, trudit ću se, pošto su ova braća iz Aze, Allah i nagradio, malo na video produžili, pa ću ja se malo potruditi, ne bude dugo predavanje, da spominimo nekih 20-ak argumenata koji pokazuju na i ukazuju na ovo veliko islamsko pravilo: dobro se vraća dobrim, ali isto tako zlo se vraća zlim. I u islamu ćete dosta puta naći da čovjek kada uradi dobro djelo, nagrada od njegovog gospodara je iz vrste onog dobrog djela koje on učinio. Pa ćete vidjeti, čovjek uradi dobro djelo, nije nagrada oprost grijeha, već je nagrada shodno onom dobrom djelu koje on učinio. Pa primjera radi, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ko otkloni nedaću od insana mu'mina na dunjaluku, kakva je nagrada? Nije rečeno bit ćemo oprošteni grijesi. Ko otkloni od muslimana nedaću, Allah će od njega otkloniti nedaću sudnjeg dana. Vidite nagrade. Ti uradio na dunjaluku da si od nekog otklonio nedaću, od tebe će Allah otkloniti nedaću na sudnjem danu. Pa nastavlja Allah poslanik i kaže, ko olakša onome ko je dužan, Allah će, ne kaže oprostiti mu grijehe, Allah će njemu olakšati i na dunjalku i na ahiretu. Pa pogledajte nagrada shodno djelu. Kaže Allah poslanik, ko prekrije sramotu muslimana, je li nagrada oprost grijeha? Ne. Ko prekrije mahanu muslimana, Allah će prekriti njegovu mahanu i na sudnjem danu i na dunjaluku. Pa kaže Allah poslanik na kraju ovog prvog hadisa, Allah neće prestati pomagati svome robu sve dok taj njegov rob pomaže ljudima. Allahu ekber. Hoćeš da uzvišeni Allah tebi neprekidno pomaže, onda je pomaganje ljudima put da stekneš Allahovu pomoć. Allahov poslanik, to je islam. Mi imamo problem što nerijetko islam shvatamo neispravno. Mislimo islam je u džamiji, islam je namaz, islam je samo mahrama i tako dalje. Ne, islam je društvena religija. Allahov poslanik kaže, draženije da odem pomoći bratu muslimanu u ispunjavanju njegove potrebe, bilo kakva, nego kaže da budem ovdje u mojoj džaniji, u Medini, gdje namaz vredni 1000 namaza, draženije da odem pomoći bratu muslimanu, nego da budem u ovoj džaniji u itikafu mjesec dana. Allahu ekber. Da nama neko sad dođe i kaže, brate, bi li volio da odeš u džamiju Božijeg poslanika i budeš u itikafu mjesec dana, ili da odeš nekom bratu, sada je snijeg, da mu pomogneš preklemat auto i da upali. Ma nek mu ga čača klema, daj mene u Medinu dole da klanjam i da zemzem pije. Ali poslanik nije tako razmišljao. Poslanik je razmišljao društveno,
volim ja više, kaže, pomoći insanu nego biti ovdje mjesec dana. To je islam. Isto tako od ovih velikih argumenta koji kazuju na ovaj princip, kaže uzvišeni Allah, in tansurullahe yansurkum, ako vi Allaha pomognite, kakva je nagrada? Vas će Allah pomoći. Vidite, djelo, ista nagrada. Ako vi Allaha pomognite, Allah je apsolutno bogat, nepotreba nas, mi ne možemo pomoći Allaha, mi možemo pomoći njegovu vjeru, mi možemo pomoći din. In tansurullahe, ako vi pomognete Allaha, vas će Allah pomoći. Nije rekao ako pomognete Allaha, oprostit će vam, ne, isto. Ako vi pomognete vjeru, vas će Allah pomoći. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u jednom velikom hadisu, ko nešto okači na sebe, hamailiju, zapis, tisovina ili sve ostale šeitanluke, Allah će ga tome prepustiti. Aha, ti na sebe nešto okačio, izgubio si kontakt sa Allahom. Eto ti, vićemo, hoće li te ta tvoja hamailija sačuvati od nečega. Davno sam nekad navodio onu priču, gdje nam to gore ugaste, Allah vas nagradio. Dvojica ljudi se voze, kaže, u fići i odlete potput, pa se nagjeli na najgrabić, izašli ozdol ispod puta, kaže na jedan, uf, alhamdulillah, da ne bude hamailije, džebi odletili. Kao onaj drugi bio onako malo razumnik, kaže, kakva hamailija, grabić, paša, da nije bilo grabića, vidio bi nas dole u potoku. Ja znam u ratu, kaže, stavi na sebe tisovine i još ljiljan i samo naprijed, ne mrete pogoditi. Da je to tako, pravili bi ove vele sile svjetske tenkove od tisovine da i niko ne pogađa. Pa ko nešto okači na sebe, Allah ga tome i prepusti. وَمَنْ يَتَوَكَلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Ako se na Allah osloni, njemu je Allah dovoljan. Pa hoćeš vezivati srce za hamailiju, za zapise. Eto ti, vi ćemo, hoće li te ta hamailija i zapis ili će ga spasiti. Pa je opet bila kazna shodno djelu koje si uradio. Isto tako, kaže uzvišeni Allah, nesullahe fenesijehum. Oni zaboravili na Allaha, nema namaza, nema posta, nema zekijata, nema hađa, nema mahrami, ima kladionica, ima krađe, ima alkohola, zaboravio na Allaha. Kakva je kazna? Fenesijehum, Allah je zaboravio. Ne treba ti veća kazna na planeti da na tebe tvoj gospodar zaboravi. Kaže Allahu poslanik koji je bio najbogobojazniji čovjek na planeti. Ja haju ja kajum bi rahmetike estagif aslih li še'ni kullahu wa la tekilni ila nefsi tarfete ajn. O živi, o vječni, tvojom milošću te molim da popraviš sav moj hal i stanje i nemoj me prepustiti meni samome koliko, kaže, traje treptaj oka. Poslanik ne želi da bude bez Allaha koliko trepnu oči, sekundu. Allah kaže, nesullahe, zaboravili Allaha i Allah će na njih zaboraviti. Opet šta? Kazna shodno djelu koje ljudi uradi. Isto tako, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, u hadisu koji govori o dugovanju. Ko od ljudi uzme novac u dug i želi, pazite, želi da vrati, ima iskrenu namjeru, edallahu anhu, Allah će za njega vrati, Allah će mu pomoći da vrati. Vidite, uzeo novac tuđi, želi da ga vrati, želi samo da pokrije svoje potrebe pa će vratiti. Allah će mu olakšati, šta? Da vrati. A ko uzme, kaže, novac, želi da se poigraje, da uništi tuđe pare, uzima pare u dug, ali unaprijed kaže, neću vratiti. Etlefehullah, on uzeo tuđe da uništi, kaže, njega će Allah uništiti. Vidite kako Allah pravedno. Uzeo i metak da ga vrati, Allah će mu pomoći. Uzeo i metak da ga uništi i da ga ne vrati, Allah će njega uništiti. Vidite ove istinite priče koju nam bilježi, ima Muslim i hadis je 100% vjerodostojan. Kaže Allahu poslanik,
Jedne prilike je čovjek u prijašnjim narodima išao kroz pustinju. Pa iznad sebe vidio oblak i čuo je glas koji kaže tom oblaku: idi, o oblak, i spusti vodu na baštu tog i tog. Allahu ekbar. Kaže taj čovjek, Allahu poslanik prenosi i kaže, pa je vidio taj čovjek kako se oblak okreće i ode u jednom pravcu i pustio je kišu na jedno mjesto. Pa je taj čovjek krenuo da vidi gdje je pala kiša. Pa je došao kod jednog brda, vidio je da je se kiša pala na brdo i slila je se niz brdo i otišla u baštu jednog čovjeka. Pa je došao taj čovjek o kojem govori poslanik i ulazi u baštu, vidi čovjek razvodi vodu, razvodnjava vodu u svojoj bašti. Prvo što mu kaže, Allahov robe, Boga ti, kako se zoveš? Čovjek veli, šta je ovo, ni selam, ni kosi, prvo kako se zoveš? Ali evo kaj, kada si me zakleo, ja se zovem taj i taj. Sad on pita, a Boga ti, što me pitaš? Čuo sam, kaže, malo prije u pustinji glas koji se obratio u oblaku i kaže, idi, pusti vodu na baštu tog i tog po tvom imenu. Je to ime koji si ti rekao, po tvom imenu. Molim te, kaže, tako ti Allaha, šta ti radiš sa tom baštom da je Allah tebi počinio oblake da zaljevaju tvoju baštu? Kaže, kad si me već zamolio i zakleo, kazat ću ti, inače dobri ljudi ne vole govoriti o svojim dobrim djelima. Kaže, vidiš ovu moju baštu, ja što god iz nje da, kaže, zaradim, ja podijelim u 3/3. Jednu podijelim, jednu pojedim ja i moja supruga i djeca i jednu vratim u zemlju, ponovo posijem. Znači 3/3, jedna je sadaka, jedna se ponovo sije i jedna ispunjava njegove potrebe, pa je zbog toga zaradio i zaslužio da oblaci samo njegovu baštu zaljevaju. Isto tako, od argumenata koji potvrđuju tačnost ove teorije jeste da Allah Dželšanu kaže u Kur'anu: وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Ko okreni glavu od knjige moje. Aha, vidite, čovjek okrenuo glavu od Kur'ana. Je li Allah subhanahu wa ta'ala rekao kazit će ga džehennemom? Ne. Kaže, mi ćemo ga proživjeti na sudnjem danu slijepim. Aha, bio ti Kur'an pred tobom, tvoje ga oči nisu čitale, nisi radio po njemu. Kazna na sudnjem danu, mi ćemo ga proživjeti, kaže, slijepim. Pa će se on začuditi i reći, gospodaru, zašto si me proživio slijepim kad sam ja na dunjaluku imao vid? Kezalike etetke ajatuna fenesiteha. Kaže, tebi su dolazili ajeti, pa si ih zaboravio, nisi po njima radio, pa i mi ćemo tebe tako zaboraviti i tako proživjeti. Isto tako, vi znate, ljudi ohol. Jedna od najgorih kategorija ljudi na planeti jesu oholi ljudi. Kaže Allahu poslanik, kako će Allah kazniti ljude na sudnjem dan koji su bili oholi? Kaže Allahu poslanik u hadisu i radostunom, juhšeru il mutekebirune, jevme il qijameti emthale dherri fi suveri rijal. Allah će na sudnjem danu, oni gorde i oholi, proživjeti u obliku crvenih, sitnih, malih mrava. Kažu prevodioci i komentatori ovog hadisa, to su toliko sitni crveni mravi, kad njih stotinu staviš na vagu, oni vagaju kao jedno zrno pšenici. Toliko sitan mrav, evo ti robe, koji si se oholio i koji si bio gord, evo ti na sudnjem danu kazna da ćeš biti proživljen u obliku ljudskom obliku, a sitan kao mrav crveni. Vidite kako Allah uvijek nagrađuje dobro dobrim, a zlo zlim. Isto tako, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهِ. I oni su spletke činili. Kakva je kazna? Pa je Allah njima spletke činio. وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَكِرِينَ. A Allah najbolje spletke čini. I tako mi Allaha. Da nije bilo Allahove pomoći ovom našem bošnjačkom, bosanskom narodu, nemoguće je bilo opstati. Šta je vukova oko nas zavijalo i šta je mehanizacije
i oruđa i oružja bilo u nas upereno, ono je bilo nemoguće osim Allahovom pomoći. Wa makaru. Oni su kovali spletke, ali je njima Allah pravio spletke, a Allah najbolje spletke pravi. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu ve selam: "Ihfazillahe yahfazke." Čuvaj Allaha. Kakva je nagrada? Je li oprost grijeha? Ne. Čuvaj Allaha, čuvaj njegove propise. Yahfazuke Allah. Tebe će Allah čuvati. Allahu ekber. Nagrada shodna djelu. Čuvaj Allaha, čuvaj njegove propise. I tebe će Allah subhanahu wa ta'ala sačuvati. Isto tako kaže uzvišeni Allah u jednom sveobuhvatnom ajetu u suri Ar-Rahman: Hel jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Ima li druge nagrade za dobročinstvo osim dobročinstvo? Na dunjaluku nekad uradiš nekome dobro, niti ti rekne šukren, ni hvala, ni Allah te nagradio, ne vidi, ne zna. Ali kod Allaha je sve zapisano. Hel jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Može li biti druga nagrada za dobro, išta drugo, osim dobro? Dolazi Sa'id ibn Džubeir u razgovoru sa Jusuf ibn Hadžađom. Jusuf ibn Hadžađ je pobio stotine hiljade ljudi. Jedan od zadnjih ljudi koji je ubio jeste poznati pobožnjak, tabi'in, učenjak Sa'id ibn Džubeir. Pa su njih dvojca došli u jedan veliki žestok razgovor, pa na kraju više Hadžađ nije imao nikakvog dokaza, kaže: izaberi kako ćeš da te ubijem. Ono kao da ga ponizi, jer ga naučno nije mogao poniziti. Kaže: odaberi kako hoćeš da te ubijem. Kaže on njemu: vidi mu'mina, šta znači biti mu'min? Kaže: bel ente ihtar, ti izaberi kako ćeš biti ubijen. Wallahi, nećeš ti mene ubiti na bilo koji način, a da tebe Allah neće na isti takav način na sudnjem danu ubiti. Allahu ekber. To je mu'min. To je mu'min koji je ubijeđen da Allah vidi tvoje dobro i vidi tvoje zlo, makar ti ga ljudi i ne vidjeli. Kaže Allahu poslanik: o sine Ademov, udjeljuj, pa ću i ja tebi udjeljivati. Allahu ekber. Vidi nagrade. Nije rečeno udjeljuj, pa ću ti ja oprostiti grijehe. Udjeljuj, pa ću i ja tebi udjeljivati. Kaže Allahu poslanik u vjerodostojnom hadisu: nema dana kada sunce iziđe, a da u tom danu se ne spuste dva meleka na zemlju i jedan govori: gospodaru, povećaj onome ko udjeljuje. A drugi kaže: gospodaru, uništi imetak onog ko škrtari. Allahu ekber. Naša logika dunjalučka je: ako udjelim, neću imat. Ako čuvam, imat ću. Logika gospodara je drugačija. Dva meleka silaze i kažu: gospodaru, povećaj imetak onom ko udjeljuje. A drugi kaže: gospodaru, uništi imetak onome ko škrtari. Zato kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu: yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah uništava kamatu, a povećava sadaku. Allahu ekber. I ono što vidite u svijetu cijelom, kamatni sistem, mora pasti, mora se srušiti. Zašto? Jer je Allah svemogući, sveznajući obećao: yamhaqullahu riba. Allah uništaje kamatu. Ti dao 100 maraka da se vrati 150. Allah to uništava. Wa yurbi sadaqat. Allah povećava sadaku. To su Allahovi principi na zemlji. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: nemojte istraživati tuđe mahane. Aha, ono nešto čuje kod komšije, vriska, kriska, kroz prozor, šta li je? Nemojte istraživati tuđe mahane. Onaj ko bude istraživao tuđe mahane, kakva mu je kazna? Allah će istraživati njegove mahane. A kaže Allahu poslanik: onaj kom je Allah bude istraživao mahane, razotkriće ga uzvišeni Allah makar u njegovoj kući. Vidi kazni. Nemoj bolan ti interesuje šta drugi ljudi radi.
Šta li je bilo? Šta se desilo? Je li? Ne interesuje me. Ne istražuj tuđe mahane, jer će Allah početi tvoje istraživati. A teško se onome čije Allah sramote počne iskazivati i istraživati. Imam puno toga, ali hajde, skratit ćemo. Prenosi se u jednom od tefsira koji se zove Ruhul Bejan, jedna priča. U mjestu gdje živio imam Buharija, samo mjesto, nema tu veze sa Buharijom, to mjesto se zove Buhara. Bio je čovjek koji 30 godina raznosio ljudima vodu na stari vakat, ljudi nije bilo vode pred kućama, već su bili vodonoše koji su ljudima donosili vodu. Pa je jedan čovjek vodonoša, povjerljiv, dobar vjernik, mu'min, nosio je ljudima vodu. Pa je bio u to vrijeme čovjek veliki bogataš, imao je zlatare svoje, prodavao je zlato, imao izuzetno lijepu ženu. I taj vodonoša mu je donosio 30 godina vodu. Imao je veliko povjerenje, taj bogataš prema tom vodonoši. Jednog dana izišla je Hanuma od tog zlatara, lijepa, izrazito lijepa, i kada je pružila kofu da joj on natoči vode, on je ufati za ruku i pobjegne. Ova žena je bila mu'minka. Ova žena je bila vjernica. Došao čovjek s posla. Znate šta ga je prvo upitala? Šta si, kaže, danas ti uradio čime nije Allah zadovoljan? Omo, ženo, ništa, šta ću uraditi? Ništa. Jesi, kaže, tako mi Allah. 100%. Čovjek 30 godina donosi vodu. Nije pogled podigo da me pogleda. Danas me uhvatio za ruku. Kaže on, Allahu ekber, ženo, jesam. Danas je došla, kaže, žena u našu radnju da kupi narukvicu. I ja, kaže, dok je probala narukvicu, kaže, pružila je ruku, bijela ruka, šetan je učinio da je kohurija dunjalučka i ahiretska, ja sam je, kaže, malo ufatio za ruku. Kaže ona njemu, vidiš, ti si lapio tuđu za ruku, lapilo je i tvoju. Da si ti šta drugo uradio i sa tvojom bi nešto drugo, kaže, uradili. Pametnom je to dovoljno. Danas kad uradiš grijeh, znaj da će ti se negdje vratiti. U suri Kehf, Allah Žešanu govori o Musau i Hidru. Volio bi da tu suru pročitate, lijepo je da se petkom uči. Pa Allah Žešanu je spomenuo kazivanje o Hidru i Musau. Ja vam sad to ne mogu kazivanje čitavo prenijeti, ali u jednom dijelu kaže se da je Hidr i Musa sušli u jedno mjesto, nasilje. Traži su od ljudi da ih ugoste, da im dadnu hrani, pa nisu dali. Pa je Hidr otišao, našao jedan zid koji je bio nageo se ured, znači, hajde da kažemo, srušio se. Pa je uzeo taj zid i kamenje i ciglu tog zida, prezida, učvrstio je taj zid. Pa mu kaže Musa, alihi selam, što bolan ti to uradi? Mi došli, tražimo hranu, tražimo konu, ništa nam ne daju. A ti njima sad uzračaš da taj zid da se ne bi srušio, ti si ga popravio. I kaže on, kaže uzvišeni Allah o tom slučaju. Kaže, taj zid, u amel džidaru, fekane ligula meni, jeti meni fil medine. A što se tiče tog zida, to je bio zid dvojice jetima. Potom, kaže Allah Dželšanu, pod tim zidom ima njihovo zlato. Allah je želio da se taj zid ponovo prezida, da se ne sruši. Jer ako se sruši, neko će vidjeti blago. Želio je, kaže, da Allah Dželšanu, da taj zid ostane takav dok narastu, pa će oni izaditi to svoje zlato ispod. Ali u kontekstu ovog ajeta Allah odjednom kaže وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا. Otac od jetima je, kaže, bio dobar čovjek. Nigdje nije spomenuto stanje tih jetima, već njihov babo. Zbog dobrote njihovog babi Allah je poslao Hidra, svog odabranog groba, da prezida taj zid, da se zlato ne otkrije dok oni ne postanu veliki. Kažu mu fesiri u tefsiru ovog ajeta, to je bio, nije direktan njihov babo, to je bio njihov dedo sedmo koljeno. Allahu ekber. Dedo i sedmo koljena je bio dobar čovjek, pa je Allah sačuvao njegovu unučad, sačuvao njihov imetak, zbog čega? Zbog njihove dobroti. A vidjeli ste zbog grijeha kako Allah kažnjava na isti način. Pa zapamti dobro, kada uradiš dobro, vidi ga Allah, beriče ti blagoslov toga će osjetiti tvoja djeca. Znam slučajeva, ljudi koji su nemoralni,
čine nemoral sa tuđom djecom, pa ih Allah takom i Allaha iskuša da saznaju da njihova djeca nemoral čine i muška i ženska. Čuvajte se, čuvajte se. Dobro se dobrim vraća, zlo se zlim vraća. U drugoj priči koja je samo malo duža, ali je jedna velika poruka. Ova priča je zabilježena također u knjigama vjerodostojnim. Čovjek koji se zvao Muhammed ibn Abdul Baqi ibn Muhammed el-Bezaz el-Ensari. Muhammed. Bio je pobožan i učen čovjek i živio je u Mekki. Kaže, pa sam jednog dana osjetio veliku, iznimno veliku glad. Do te mjere da nisam imao ništa pojesti u kuću i u kući izišao sam da nešto tražim za pojest. Pa sam našao nešto u kesi, kesa zamotana, pa sam je uzeo po nju u svoju kuću. Kad sam odriješio tu kesu, vidio sam ogrlicu kakve moje oči nisu vidjele. Od dijamanata, puna ogrlica dijamanata. Kaže, pa sam ponovo izišao na ulicu, kad čovjeka sam sreo na ulici na putu, čovjek drži u kesi 500 zlatnika. Jedan zlatnik je 4 grama. U islamu. Jedan zlatnik je 4 grama, 500 srebrenjaka je 2 kile zlata. Drži kesu i govori, ljudi, izgubio sam ogrlicu. Kom je vrati, daću mu 500 zlatnika, 2 kile zlata. Pa sam tog čovjeka, kaže, uzeo za ruku i uveo ga u kući. U islamu, kada nađeš imetak, mora ti čovjek pojasniti koji je tu imetak. Kaže, pa mi je spomenuo kakva je to kesa, kakva je njena vrpca, šta je u njoj bilo, kakva je ogrlica, koliko dijamanata, sve je precizno spomenuo, pa sam mu vratio, kaže, njegovu ogrlicu. Pa mi je on gurnuo ni 500 zlatnika, kaže, evo tvoja nagrada. Kaže, ne mogu ja uzeti to, nimam pravo, ti izgubio, ja našao, moram ti vratiti tvoj imetak. Pa kaže, nisam uzeo tu nagradu. Pa je prošlo određeno vrijeme, pa sam krenuo, kaže, putovati preko mora. Pa je Allah dao da se more uzburkalo i lađa na koju smo putovali slomila se i svi su se utušili osim mene. Ostao sam, kaže, držeći se za jednu dasku i danima je more nosalo dok me nije izbacilo na jedno ostrvo. Kaže, kada sam došao, vidio sam da je to ostrvo muslimansko. Vidio sam da imaju džamiju, pa musliman, neko kod nas prvo u kladioncu, on je prvo otišao u džamiju. Kada su ljudi vidjeli da je učen, da je pobožan, da dobro uči, kažu, bili ti nama bio imam u džamiji. Mi ćemo ti platiti, ostani, budi kod nas imam. Pa je ostao imam i podučavao je ljude Kur'anu, a kada bi god nekoga podučio Kur'anu, ljudi su mu davali nagrade, poklone, da se poprilično, hajde da kažemo, obogatio steko je imetka. Poslije im je kazao da zna pisati i čitati, pa su svi ljudi dolazili kod njega na pouku čitanja i pisanja. I svi su mu plaćali, zaradio je lijepog imetka. Pa mu oni kažu, mi vidimo da si ti pobožan, da si čestit. Mi bi da te oženimo sa jednom djevojkom koja je jetim, nema roditelja. On kaže, ja nisam ovdje, ja sam ovdje trenutno samo u prolazu, ne želim da zasnivam porodicu. Pa su oni njega, hajde da kažemo, nagovarali, a teško muškarca nagovor da se oženi, ali eto, nagovarali su ga i nagovorili ga da se oženi. Kaže, kada je prvu noć ušao kod te svoje mlade, zaustavio se njegov pogled na ogrlici koju nosila, to je bila ona ogrlica iz Mekke, 100%, jer takva druga ne postoji. On je zakovao svoj pogled na ogrlicu, znajući nešto ima tu, a mlada konta, on gleda u ogrlicu i mlada odmah izleti i pobjegne od njega i kaže onima, e, jes pobožan, jes dobar, koliko ste ga nafali, njemu je bitna samo ogrlica. Nije umjeren ni pogledu. Kaže on ljudima oko sebe, ljudi, mene za ovu ogrlicu vezuje događaj. Kažu, šta je? Kaže, tako, bio sam u Mekki, našao sam, vratio sam čovjeku i nisam uzeo njegovu nagradu 500 zlatnika. Kad su oni čuli to, počeli su tekbirat do te mjeri da je cijelo ostrvo tekbire donosilo. Kaže njima, pa dobro, sa šta vi, što vi tekbirate? Kaže, taj čovjek je bio njezin babo. On je bio na hađu, izgubio i došao je. Nakon toga nama je ovdje u selu samo pričao o tebi i govorio, o gospodaru, počasti me da taj čovjek dođe u ovo naše selo, da ga ja oženim sa svojom čerkom. I umro je, kaže, nije doživio, ali si ti došao nakon njegove smrti da oženiš tu njegovu čerku. Pa kaže ovaj Muhammed ibn Abdul Baqi, pa sam živio sa tom ženom, rodila mi je dvoje djeci.
Pa je Allah dao da se ona razboli, pa je ona preselila, a ostala je njena ta ogrlica njemu i djeci. Pa je Allah dao i da se obodvoje djeci razboli i umru, on je ostao jedini šerijatski nasljednik te ogrlice. I on kaže, prenoseći tu predaju, vidite sad ovaj imetak, prodao sam ovu ogrlicu za 100.000 zlatnika. I ovaj imetak kojeg sa mnom vidite, to je imetak od te ogrlice. Allahu akbar. Odbio je na neispravan način. Allah mu je vratio na ispravan način. Pa se dobro vraća dobrim, a zlo se vraća zlim. Za kraj, vidite Allahove pravde. Čovjek dovi za brata muslimana. Kakva mu je nagrada? Je li nagrada ako doviš za brata muslimana da ti Allah oprosti? Ne. Poslanik alejhi selam kaže, kada insan dovi za brata muslimana, pored njegove glave ima melek koji govori amin. Amin, a to što ti tražiš bratu muslimanu, i tebi isto. Pa kad ti kažeš gospodaru, oprosti mome bratu tom i tom, melek kaže amin, da mu Allah oprosti, i tebi isto. Ja za tebe molim da ti Allah oprosti. Pa vidite kako islamu nagrada. Ti doviš za brata, a nagrada tebi je da meleki dovi za tebe. Isto tako, dova mazluma, i time ćemo, ako Bog da, završiti samo ove argumente i privodimo kraju, kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam Muaz ibn Džebelu, Muaze, čuvaj se dovi mazluma. Kada sam slušao komentar šeha Saliha Megamisija, šeha, u komentaru ovog hadisa, kakva je kazna ili nagrada onome koji je nanio zulum nekome? U većini slučajeva ljudi u jednom društvu ili su bogati ili su siromašni. On je bogat i niko ne dira. Pogledajte ove naše tajkune, njih niko ne dira. Dok ovu bijedu, ratne vojne invalide, dok vidite onu bijedu po pijacama, njih, sve na njih leti, sve neke kazne i tako dalje. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, kada se uradi nekome nepravda, o Muaze, čuvaj se dovi onoga kome je učinjena nepravda, između njega i Allaha nema zastora. Zašto? On se nema siroma na dunjaluku kome je požaliti. Pa mu je Allah ostavio najveću vezu. Imaš vezu sa Allahom. Čak kažu islamski učenjaci, kao što je došlo u rivajetu Ahmeda, makar taj bio nevjernik. Uradiš nepravdu nevjerniku i nevjernik dođe i kaže da Bog da to i to, očekuj to i to, makar bio nevjernik. Zašto? Jer se on nema kome požaliti. Pa ga je Allah nagradio zbog njegovog siromaštva i toga što mu niko neće pomoći, da će mu pomoći uzvišeni Allah. Ne treba ti veća pomoć nego da ti pomogne uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Zato, braću moja draga i cijenjene sestre, na kraju ovog našeg druženja imam nekoliko samo savjeta, pravila vezana za dobra i loša djela. Volio bih, ako Bog da, da ih zapamtite, oni koji mogu i da zapišu. Prva stvar, dobra djela koja mi činimo su razlog ulaska u džennet. Nema se nerijetko dešava, ljudi dođu pa ponavljaju onu otrcanu frazu, ja musliman, ja dobar, ja ovako, ja onako, i niđe ništa ne pokazuje, ni klanja, ne posti, ništa, ali kao ono je srce čisto. Allah Dželšanu kaže u Kur'anu, inne levine kalu, rabbun Allahu, thumme steqamu, fela haufun alehim, walahum jahzenun, ulaike, ashabul dženneti, halidine fiha, džezaen, bima kanu ja'melun. Oni koji kažu mi vjerujemo Allaha, zatim ustraju, pokorni su, oni neće tugovati ni za čim, ni strahovati ni za čim, oni će biti stanovnici dženneta. Zašto? Jazaen bima kanu ya'malun, kao nagrada ono što su radili. Pa braćo, moja draga i cijenjene sestre, za malu djecu je priča da čovjek kaže ja vjerujem i ništa se ne pokorava. Prva stvar, ko vjeruje mora biti pokoran. Mora svoje vjerovanje potvrditi djelima. Nije ovdje rekao uzvišeni Allah nagrada je džennet zato što su tvrdili da su muslimani. Ne. Jazaen bima kanu ya'malun, kao nagrada za ono što su radili. Druga stvar, da bi to naše dobro djelo bilo primljeno, mora biti iskreno radi Allaha. Veoma je to bitno. Danas
imamo problem sa Facebookom, sa slikanjem. Čovjek doje kod Kjabe, jednu ruku drži u zraku, kobajagi dovi, drugom sam sebe slika, selfie gruha. I evo me kad ja dol plačem, evo kad sad suze izu, požuri, slikaj sad dok nam koju suzu ufatiš. Čovjek ne te hija, tu jednom rukom šćoca, jednom dole prstom miči. Sadaku slikaj, požuri, dao sam toliko. Da bi djelo bilo primljeno, mora biti iskreno radi Allaha. Allah Dželšanu kaže u Kur'anu, فَوَيْلٌ لِلْمُسَلِّينَ, teško se klanjačima. Allahu ekber. Može neko uzeti taj ajet i reći, ja neću se klanjati, teško se klanjačima. Ne, ne. Koji? Koji kada klanjaju, klanjaju da i drugi vide. Allahu poslanik kaže, prva trojica koja će biti bačeni u džehennem, prva trojica, radili su velika djela u očima ljudi, muđahid na Allahovom putu, poginuo čovjek, dao život. Ali kaže, doći na sudnjem danu, Allah zna što je u njegovom nijetu. Kaže, o robe, zašto si se borio? Ja, rab, kaže, borio sam se da tvoja riječ bude gornja. Lažiš. Ti si se borio da ljudi kažu, hrabar. Ljudi su već rekli, mašala, bio si hrabar. Vodite ga u džehennem. Dijelo da bi bilo primljeno mora biti radi Allaha. Isto tako, Allahova milost na dunjaluku nama je da se dobra djela, uradiš dobro jedno djelo, 10 ti se piši. Od 10 do 700 puta i više. U kuranskom ajetu suri Al-Bekara Allah Đelšanu kaže, primjer oni koji udjeljuju je primjer zrna iz kojeg iziđe 7 klasova, a u svakom klasu 100 zrna. A Allah kaže, daje kom je hoće i više. Pa je Allahova milost prema nama na dunjaluku, uradiš dobro djelo, odmah ti se piše 10. A uradiš grijeh, 1. Jedan za jedan. Pa je zato govorio Abdullah ibn Mes'ud, teško onome čije jedinice nadvladaju desetice. Ako si toliko pokvaren, da ono kad se piše jedan po jedan, prestigne ono što se piše jedan za deset, ma stvarno ne veljaš. Ako, jer na sudnjem danu se vagaju dobra djela i loša. Ako dobra prevagnu, ideš u džennet. Ako ti nisi mogao dobrih djela sabrat po deset, sabro si grijeha toliko, jedan po jedan, da imaš koliko imaš dobrih djela, stvarno ne zaslužuješ džennet. Pa je Allahova milost prema nama velika da se dobra djela nagrađuju minimalno desetorostruko. Isto tako, u islamu djela prijelaznog karaktera uvijek su vrednija od djela koja se vezuju samo za tebe. Učiti Kur'an je hajr, mnogo hajr, ali je veća korist da uradiš nešto za svoje društvo. Klanjati na filu je hajr, ali je bolje da uradiš nešto za društvo u kojem živiš. Kaže Allahu poslanik, hajru nasi, enfe'uhum li nasi. Najbolji ljudi, ko su? Oni koji najviše ljudima koristi, na bilo koji način. Pa je u islamu pravilo, činite dobra djela čiju korist ima društvo u kojem živite. Isto tako, kontinuirana djela, makar bila malehna, bolja su nego djela prekinuta, a bila krupna. Bolje da svake džume sadake dadneš marku, nego jedne džume dadneš 10. I onda kad god hoćeš ruku za novčanik, šetan kaže, ali pa dao si, prekloše godine si dao 10 maraka, neka još pa uziraj malo. A onako ti uvijek sam sebe koriš. A dao sam Marku, ide mi ovaj petan. Marku, poma, za 10 džuma ti si stigo onoga što je 10 dao. Ali njega šetam 10 godina sa ti 10 maraka. Kad god jadnik krene, on kaže, ne, daj ću, dao si 10, nema potrebi. A ovaj jadnik po jednu, non stop, jedna po jedna. Čovjek posluša predavanje, vrijednost noćnog namaza, kaže, noćaš ću odmah 13. Mašala, 13 kaj po sunnetu, mašala. I onda 13 godina više nikad u životu ne ustane noćni namaz. Brate, svaku noć po 2 rekiata. I ti si za heftu dana onoga sa 13 stigu i prosigog za 1 rekiat. Svaku noć po 2 bolje nego jednom godišnje 13 rekiata. Pa je bolje u islamu malehno djelo, kontinuirano, nego rijetko, a veliko. Isto tako, čuvajte se u dobrim djelima da djela sačuvate. Danas konkretno, je teže sačuvati dobro djelo nego urad. Ovo zapamte noćas. Danas je teže djelo sačuvati. Koliko imaš pare na računu? Ne mogu one ostati na računu da si kruh. Znači, nema teorije. Danas u ovoj našoj omladini, djeci, mi dok smo prije bili djeca, svako dijete imalo svoj neki novčanik, ima nešto 10-20 maraka tadašnje valute u novčaniku. Danas djetu, kad bi na sabah dao 100 maraka,
Do jacije. Ako imadne Marku, evo moje glavi. Ne, to tako, e tako su dobra djela. Daj da ih potroši. Čime? Kako se dobra djela troši? Evo odgovor. Kaže Allah poslanik alejhi selatu ve selam, dolazimo i kažu, jedna žena mnogo na filu klanja, mnogo na filu posti i mnogo daje sadake na fili. Ali ima, kaže, jedan problem. Ona, kaže, komšije vrijeđa jezikom. Znam se, sada sam ja vas upitao po našom nekoj percepciji, imate jednog čovjeka, mnogo klanja, mnogo posti, misli se na filu, da ne budu oni izlakušaš, ne klanji farze, pješće, rekao, ne treba klanjati. Nije. Misli se na filu, mnogo klanja na fili, mnogo posti na fili, mnogo sadake daj, mnogo. Ali samo kaže, kaj, ali malo komšije vrijeđa. Što mi je rekao za njega? Dženetlja u vrh dženeta. Poslanik nije tako razmišljao. Kažu, poslanik, ima jedna žena, mnogo posti, mnogo klanja i mnogo daje sadaki, ali komšije vrijeđa jezikom. Kaže, džehennemlja, u džehennem. Allahu ekber. Kaže, druga žena, manje posti, manje klanja, manje daje sadaki, ali komšije su mirne od njeznog jezika. Kaže, ona je dženetlja. U drugom hadisu kaže Allahov poslanik, znate li ko je bankrot ovog ummeta? Pa kaže Allahov poslanik, bankrot ovog ummeta je insan. Dođe, kaže, na sudnji dan i za njega velika brda dobrih dijela. Nije to ovaj koji ne klanja, koji po cijeli dan u itikafu, u kladionci. Ne, čovjek radio, klanio, zekat, post, hađ. Došao na sudnji, alhamdulillah, vidi dobrih dijela, brda. Ali kaže, imao je problem. Ovoga je opsovu, ovoga je udario, onoga je potvorio, onoga je ubio, onoga je, kaže, pa će ljudi na sudnjem danu se, znate kako se plaća? U dobrim dijelima. Nema tamo dolar, euro, marka, ništa. U dobrim dijelima. Pa će, kaže, ovaj uze dio, ovaj dio, ovaj dio, ovaj dio, dok mu sve ne razgrabi. Na sudnjem danu tvoj rođeni babo ti ne da jedno dobro dijelo. Znači, zato kad ti neko na dunjalu kaže, brate, na sudnjem danu se vidimo i uzijet ću to na sudnjem danu. Valah ti je gore nego da te ubiju. Kaže, pa će mu razgrabiti sva dobra djela, još nisu naplatili. Ima još, u njega je dug red, bio aktivan na Facebooku, 24 sata, daje, profesori, efendije, ovi, političari, ma sve, on za sve ima odgovor. A samo jadnih dijeli, to je ona kartica u djeci, sve potroši. Ne, sve ljudi uzeli dobra djela. Ima sad druga valuta. Njemu tovari svojih grijeha. Allahu ekber. Pa će mu ljudi natovariti grijehe, kaže Allahu poslanik, thumma turiha finnar, pa će ga baciti u vatru. Došao na početku sudnjeg dana i za njega brda dobrih djela, završio dže? U džehennemu. Zašto? Nije čuvao dobra djela. Čuvajte! Čuvajte, stotinu puta čuvajte dobra djela koja uradite. Nemojte svojim jezikom to potrošiti. Nemojte svojim Facebook profilom to potrošiti. Isto tako, ako se insan u islamu odluči učiniti dobro djelo, pa bude spriječen istinski, Allah mu upiše nagradu dobrog djela. Allahu akbar, to nema nigdje. To nema, niti u jednoj religiji, niti u jednom sistemu. A ako si bio iskren i nanijetio urati dobro djelo i ne uradiš ga, piše da si uradio. Vidiš siromaha pred zgradom i uzmeš novac, idem siđ da mu dadnem. Ti dok siđeš, njega nema. Tebi melek upisuje dobro djelo kod da si ga uradio. Kaže Allah poslanik, dunjalu pripada četvorici. Čovjek koji ima imetak ima znanje, pa ga dijeli kako treba. Čovjek ima znanje, ali nema imetak. Ali kaže, ja kad bi imao imetak, ja bi dijelio kovaj. Kaže Allahov poslanik, njih dvojica imaju istu nagradu. Je li ti teško? Znam da jest, mnogo je to teško, to bi nam odvalilo leđa. Da kažeš istinski, ja rab, ja kad bi imao novca, ja bi gradio džamije. Ja bi pravio medrese, ja bi pravio puteve, ja bi davao bijedi, ja bi pravio bolnice i tako dalje. Tako ćeš biti nagrađen. Kaže Allahov poslanik za onu četvoricu kome dunjalu pripada. Treći, ima para, takvi danas ima kod nas mnogo, nema znanja, pa i troši gdje ne treba. I četvrti, nema znanja i nema para, ništa, ja, ni znanje, ni pare, ni jare, ni pare, ništa. Ali on siroma, klikera nema u glavi, kaže, ja kad bi imao, ja bi kova divanija bio, i ja bio divanija sa njim. Kaže Allah poslanik, i njih dvojica su isti. Nemoj da te zezni, šeitan,
da vidiš nekog tamo budalu koji troši i metak djetka i kad i ja bi nako, sa njim ćeš biti na sudnjem danu. Nemoj sebi dozvoliti, ako već si na dunjalku, neš para, ni jare, ni pare, nemoj da izgubiš jare i pare na ahiretu. Isto tako, dobra djela, mi dosta puta pravimo neke pogrešne, ajde da kažemo, odluke. Pa ljudi se drže određenog djela, a preskočio najveće prioritete. Najveće dobro djelo je namaz, najveće dobro djelo je post, najveće dobro djelo je zekijat, hađ. Mi imamo ljudi, on uzme neko dobro djelo, fino, lijepo, ekstra, ali brate, moraš početi od najvećih bitnih stvari. Mi to znamo u dunjaluku. Zamisli da dođe čovjek, Allaha ti svevišnjeg, i kupi auto, ko što sam ja kupio, kaže, što si kupio auto, kaže, fina mu boja. Paša, auto se ne kupuje zbog boje, sine. Auto se kupuje zbog motora, zbog guma, zbog mjenjača, bar to, ja mislim da se zbog toga kupuje, dobri limarije i tako dalje. Tako i dobra djela. Počni od najbitnijih stvari. Počni od namaza, počni od zekijata, posti od posta, počni od hađa. Pa onda što mogneš, ono manje da radiš. Isto da, tako, mi se nerijetko deši nam se, u društvu smo tako lijepi. Treba nešto nekom pomoći, evo me. Treba dati sadake, evo me. Naša žena, naša djeca, naša majka, naša babo, željni su dobročinstva. Brate, tu je preskakanje stepenica. Najpreće ti je da budeš dobar prema ženi i žena prema mužu. Da budeš dobar prema mami i babi. Nama se nerijetko dešava u društvu, na kiki, na svadbi, misvak, elhamdulillah, jerhamu kella, estagfirullah. Ti bi rekao, ovaj plovi kroz vrijeme, to je ashab, sam za lutu u Tuzlu, čoveče. Paša, kad ti ga mama njegova i babo opišu, ti kažeš, ovaj je Ebu Leheb zeznuo se dešao ovdje u Tuzlu živi. Koliko je lik namazan, kameleon od njega uči kako se boje mijenjaju. Brate, tvoja mama koja čitav život bolan dala svoje zdravlje, koliko puta te presvukla, koliko puta si zaplako, koliko puta doktoru, koliko puta od svog zalogaja tebi dala. I ti činiš nekom dobročinstvo da bi imao lijepo mišljenje o tebi, ne činiš svojoj mami. Pa to je ahmakluk na 100 kvadrata. Najbitnije osobe su tvoja porodica. Hajrukum, hajrukum ljehlikum. Najbolji među vama su oni koji su najbolji prema porodici. A nama se dešava, porodica ga zna kao najcrnijeg čovjeka, a vamo samo zikri subhana. Isto tako, kad su u pitanju dobra djela i time, evo, inšallah, završajmo, nemojte podcjenjivati bilo kakvo dobro djelo. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže, ovo je savršenstvo vjeri, vallahi. Kada bi došao čovjek, nemusliman, i čuje ove stvari u islamu, kaže, ovo je najbolja vjera. Kaže Allahov poslanik, nemojte podcjenjivati dobro djelo, makar da se nasmiješiš bratu muslimanu u lice. U islamu nasmiješiš se, ali imaš ljudi u njega, kod mu je operacija urađena, on se ne može nasmijati, paša kad bi uzeo kliještima da mu rastegneš usta, ne može. Brate, sretniš ljudima, gdje si, brate, zagrili? Brate, to što imaš problema, imam ja, tako mi Allaha. Imamo svi, ali ne mora se na tvom čelu i na ustima vidjeti. Najiđeš pred selom, ali gdje si, hađa, šta ima, kako si, idemo dalje. Pa je osmijeh u islamu sadaka. Kaže Allahu poslanik, u elkelimetu tojibetu, lijepa riječ, nemaš para. Lijepa riječ, sretniš komšiju, šta ima komšija, kako si, zdravlje, si mogao spavat. Sadaka se upisuje. Lijepa riječ. Čuvati ljude od grijeha. Evo, ne mogu lijepu riječ. To je kod nas isto, nema nam to u riječniku, u vokabularu. Ne mogu se nasmijeti jer sam zašivenih usta. De makar se strpi da ljude ne diraš. Moraš to. Kaže Allahov poslanik, ako ne možeš uraditi nikakvo dobro djelo, strpi se, nemoj ljude uznemiravati, to ti je sadaka. Ali kako će onda 24 sata biti na internetu? Gdje je Facebook? Vidite kako je islam lijep. Lijepa riječ sadaka. Osmijeh je sadaka. Suzdrži se. Ništa kad komšije pita o tebi, kažu, znaš, nije loš, nije ni dobar, ali nije loš, ne dira nas. To je dobro. Da makar ljude ne uznemiravaš. I to je u islamu sadaka. Zato, braćo moja draga i cijenjene sestre, znajte, mi danas živimo u čudnom vremenu.
Povećao je se broj stanovnika na planeti, broj stanovnika, ali je svakim danom sve manje insana. Zapamte dobro. Povećao je se broj ljudi na planeti, ali je svakim danom sve manje insana koji su spremni da ti pomognu. Isto tako, povećao se broj milijardera, svake godine sve više milijardera i milionera, a svakim danom sve više bijede. Povećao se broj novca na planeti, ali je sve manje, sve više i više gladnih. Povećao se broj doktora, ali je sve više i više oboljeli. Povećao se broj policajaca, a sve više i više kriminala. Pa su ovo teška vremena, braćo moja draga i cijenjene sestre. Ljudi ubijaju jedni druge, ne znaju zašto ubijaju. Isto tako, teško je danas naći poštenog čovjeka. Mi nešto dođemo pa pričamo o našim političarima, ovakvim, otkrije su oni bogati. Jesu li oni pali sa ninja kornjačama, turabijevi, neka vanzemaljska bića? Naši bolan, moj amiđa, tvoj amiđa, moje dijete, tvoje dijete. To su naši ljudi. I mi da nam se dadne prilika, i mi bi mogli bi nas kupiti za mito. Danas je teško naći čovjeka koji ima svoj obraz, koji ima svoju čast, koji je spreman da ti pomogne. Zato u ovom vremenu dolazi do izražaja ova tema da bude naš životni moto činjenje dobra radi Allaha, ne radi ljudi. Vjerujte, nema veće investicije u tvom životu i mom da radiš dobra djela, da ideš kroz Tuzlu i da se ne stidiš nikoga. Da u tebe prstom pokaže, onaj mi je čovjek valju, onaj mi je čovjek pomogu, onaj mi je čovjek nije izdao. Wallahi, nema veće nagrade od te da te ljudi takvog predstavljaju. A čuvaj se toga da ljudi uperuju prstom u tebe. Poslanik alejhi selatu vesselam, kada su pronijeli pored njega dženazu, pa su o toj dženazi lijepo govorili, o mejitu, kaže Allah poslanik, veđebet. Prošla je druga dženaza, pa su loše o njoj govorili. Kaže opet, veđebet. Kaže Allah, šta je veđebet? U arapskom veđebet znači obaveza. Onom prvom je kao obaveza džennet, ovom drugom džehennem. Entum šuhade'ullahi fil ard. Vi ste Allahovi svjedoci na zemlji. Allah primata vaše svjedočanstvo. Pa kada insan, kada ti društvo u kojem živiš svjedoči da si dobar, blago ti se. Teško ti se ako se sakrivaš od svog društva. I pogledajte sad ove svjetske face velike. Oni su izmislili džipove, RPG se odbija od njega, isto loptica na tenisu, čoveče. Što se sakrivaš u takvog džipa ako nisi zlo nanio narodu? Već pobili hiljede, stotine, milijone, mora se sakrivat ko jazavac. Dole pod zemljom ljudi hodaju, čoveče. On ne zna kad je dan, kad je noć. Okod njega je sve na alarmima. Hvala Allahu, ne treba ti, vallahi, veća blagodat da ideš kroz to za svirne alarma, boli me briga čije, šta me briga, kod mene ništa ne svira. Nisam nikog zeznu, nisam nikog zavaru, nisam nikog zakinu, ma idem podignute glavi, vallahi, to je nešto najvrijednije na svijetu. Zato, nemojte zaboraviti, dobro se vraća dobrim, zlo se vraća zlim. Subhaneke Allahumma wa bihamdike, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke wa etubu ilejk.